Komercijalno puštanje 4G mreže planirano je za 8. maj. Tri telekom operatera će za licencu platiti po 17,5 miliona maraka narednih 5 godina. Predstavnici MTEL-a danas nisu bili na svečanosti, već su licencu preuzeli naknadno. Prilikom našeg ranijeg obraćanja mi smo vas već informirali da će se u narednoj godini preko 60% naseljene teritorije Bosne i Hercegovine pokriti sa 4G mrežom, dok će u narednih 5 godina telekom operatori osigurati pokrivenost 90% teritorije. Iz vlade Republike Srpske ranije su poručili da je za njih neprihvatljiv način raspodjele sredstava koja će se prikupiti od licenci. Iz resornog ministarstva na državnom nivou kažu da će ona biti trošena na razvoj novih tehnologija, tako da će svi moći aplicirati za projekte. U odluci lijepo stoji da se ta sredstva usmjeriti ka onaj ovim projektima iz oblasti komunikacija i transporta. Prema tome, niko ne osporava pravo i Republike Srpske da ona aplicira na neki svoj projekat iz te isti oblasti i da dobije sredstva. Naša zemlja do danas je bila jedina u Evropi koja nije imala 4G mrežu. Benefite će imati privatni kao i poslovni korisnici. Prvi put u Bosni i Hercegovini imamo ovakav slučaj, a to je da se dozvola dodjeljuje na tehnološki neutralnoj osnovi, što znači da će na ovim dijelovima spektra svaki naš telekom operator u narednom periodu moći da pruža usluge koje su i nešto više od ovoga od 4 plus generacije. Naravno, kad se za to steknu uslovi. Prednosti 4G mreže su bolja stabilnost i veća brzina mobilnog interneta. Eksperimentalno 4G signal operateri će pustiti na otvaranju Mostarskog sajma u utorak.